Dobar dan svima. Osjetio sam potrebu da vas informišem o promjenama dnevnog reda, pošto je ta tačka dnevnog reda izazvala dosta interesa javnosti. Jutro sam obavješten od strane predlagača, odnosno Vlade Republike Srpske, a u skladu sa poslovnikom i članom 127 da će se prijedlog tačke broj 20, odnosno prijedlog odluke o raspuštanju Skupštine opština Bileća, povući sa 19. redovne sjednice Narodne skupštine, tako da o raspuštanju Skupštine opštine Bileća nećemo razgovarati na ovoj tački dnevnog reda i na ovoj redovnoj sjednici Narodne skupštine. Nadam se da će svi politički faktori u gradu, odnosno opštini Bileća, shvatiti ovo kao priliku da riješe nagomilane političke probleme i da se okrenu za ono što su izabrani, a to je da brinu o građanima Bileće. Toliko na ovu temu. Hvala.